uspjesi koji se pamte, stvaraju se godinama. Dobre priče nastavljamo. BH Telekom. U centralnoj informativnoj emisiji Crno i bijelo između ostalog donosimo: u Tuzli identificirani posmrtni ostaci tri žrtve bošnjačke nacionalnosti. Strukovni sindikat doktora medicine i stomatologije i vlada Tuzlanskog kantona započeli dijalog. Gdje nestaje novac od naplate putarina prilikom registracije vozila? Prosječan uspjeh eksternih matura u osnovnim školama poboljšan za 2,89%. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Večera sa vama, Selma Jatić. Da je lakše, brže bolje, do mile bolje, pričaj, surfaj i tipkaj. Rastopi boje, dodaj najbroj u stvari dva. Nek se najbroje, tvoja mreža, tvoja ultra. Priče samo tvoje, ista cijena za druge mreže. Beskrajno pričaj, šeruj, lajkaj, tweetaj, tipkaj. Ultra na sveže. Dobro vam večer. Posmrtni ostaci tri osobe iz proteklog rata danas su identifikovani u Podrinje identifikacijskom projektu u Tuzli. Riječ je o žrtvama bošnjačke nacionalnosti ubijenim tokom izvršenog genocida 1995. godine u Srebrenici. Među žrtvama koje su danas identifikovane je Suva Davdić, koji je imao 33 godine. Njegovi posmrtni ostaci pronađeni su zajedno sa mladim bračnim parom Remzijom i Nijazijom Dudić. Remzija i Nijazija su imali 20 i 22 godine kada su ubijeni. Prema informacijama članova porodice, Remzija je bila u 6. mjesecu trudnoće. Prilikom ekshumacije mi nismo mogli pronaći te skeletne ostatke, odnosno ostatke djeteta koje je bilo u utrobi majke, tako da je zaista teška priča. Posmrtni ostaci ove tri žrtve ekshumirani su 2016. godine iz grobnice Rašića Gaj na području Vlasenice. Nalazili su se na površini terena kada su pronađeni na površini od 3 kvadratna metra sa dosta garderobe. Identitet žrtava utvrđen je na temelju DNK analize, a danas su identitet potvrdili i članovi njihovih porodica. Živjeli su sa nama dole u Srebrenici. 95. godine su otišli zajedno iz Srebrenice i sa nama su krenuli. I eto, poginuli su, znači, 20 godina smo ih tražili, nismo ništa znali za njih, ni kusu, ni džesu, ni šta su, eto, sad smo ih našli, tako da smo došli da identifikujemo, da vidimo jesu li oni to, jesu 100%, znači, nema šta. Obzirom da su posmrtni ostaci bili 20 godina pod utjecajem vanjskih faktora, došlo je do oštećenja kostiju, te se sa sigurnošću ne može reći kako su žrtve ubijene, ali se pretpostavlja da su ove žrtve strijeljane. Doktori medicine i stomatologije treći dan su u generalnom štrajku na području cijele Federacije Bosne i Hercegovine. Štrajk je započeo u ponedjeljak ujutro u 100 bolnica, klinika, domova zdravlja, ambulanti u 9 od 10 kantona Federacije Bosne i Hercegovine, među kojima i u Tuzlanskom kantonu, sa samo jednim zahtjevom strukovnog sindikata doktora medicine i stomatologije, koji se odnosi na potpisivanje kolektivnog ugovora. Nakon mjeseci ignorisanja, danas je otvoren dijalog resornog ministra i predstavnika štrajkačkog odbora, koji bi u narednom periodu trebao polučiti ispunjenjima zahtjeva spomenutog sindikata. Mogu sa zadovoljstvom da kažem da smo danas pozvani od strane kantonalnog ministra zdravstva na razgovor, da je otvoren socijalni dijalog i da imamo obećanje da će se riješiti status doktora u Tuzlanskom kantonu. No, ukoliko pregovori počnu i bude postignut dogovor, to ipak ne znači okončanje štrajka, jer će ljekari iz našeg kantona u tom slučaju umjesto u generalnom ostati u štrajku podrške kolegama iz federacije sve do potpunog ispunjenja uslova, a to je potpisivanje kolektivnog ugovora za doktore medicine i stomatologije na federalnom nivou. Više o ovoj temi pogledajte večeras u emisiji Sredinom sedmice.
Igor Nišandžić već više od mjesec dana nalazi se u pritvoru zbog zloupotreba koje je činio kao agent jedne osiguravajuće kuće. Krivotvorenjem uplatnica za sebe je zadržao blizu 100.000 konvertibilnih maraka, a njegovo hapšenje samo je početak klupka koje se počelo odmotavati. U igri su milioni konvertibilnih maraka koje građani svakodnevno i redovno uplaćuju prilikom registracije vozila, a koji nikada ne dođu na račune institucija i fondova na koje su naznačeni. Igor Nišandžić osumnjičen je za krivično djelo zloupotreba položaja i ovlaštenja, a prijeti mu kazna od 3 godine zatvora. Istraga koja je trajala nekoliko mjeseci pokazala je kako je Nišandžić na razne načine vršio malverzaciju radeći kao agent osiguranja motornih vozila u poslovnici jedne osiguravajuće kuće u Tuzlanskom kantonu. Izrađivao je i koristio lažna uvjerenja o registraciji teretnih motornih vozila, dokumente koje inače izdaje gradska uprava. Koristio se lažnim uplatnicama različitih banaka kako bi novac koji mu klijenti daju za registraciju zadržao za sebe, te vršio lažnu kategorizaciju teretnih motornih vozila. Procjenjuje se da je sebi pribavio imovinsku korist iznosno oko 65.000 maraka, a da je na taj način oštetio određene javne fondove, javne institucije ili svoju osiguravajuću kuću u kojoj je radio, jer nije uplaćivao dakle naknade u proceduri registracije vozila. Ova istraga je dakle i dalje u toku i mi ćemo u daljem toku provesti još neke istražne radnje da vidimo da li je bilo još takvih lažnih uvjerenja ili lažnih uplatnica, nakon čega će se donijeti konačna tužilačka odluka u predmetu. Na sastanku kojeg je nakon hapšenja Nišandžića organizovalo Ministarstvo unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona u saradnji sa kantonalnim ministarstvom trgovine, turizma i saobraćaja i direkcijom regionalnih cesta Tuzlanskog kantona, jasno je stavljeno do znanja predstavnicima svih osiguravajućih kuća koje rade na području kantona da će njihov rad u buduće biti pod povećalom svih organa gonjenja, ali i javnosti. S tim u vezi i Ministarstvo unutrašnjih poslova je obavezalo svoje službenike koji rade na šalterima da su dužni primati uplatnice koje sa terminalnom obradom ili da ima dokaz u izvršenoj transakciji. I neće se stati dok se ne ispita svaki predmet kod kojeg je bilo zloupotreba kod registracije motornih vozila. Zašto? Zato što smo primijetili da recimo imamo kontinuirani rast vozila u Tuzlanskom kantonu, mi negdje trenutno imamo oko 130.000 vozila, a prihodi recimo u javnoj ustanovi direkcije cesta nisu porasli u toj mjeri koliko imamo povećanje broja motornih vozila. Tako je na račun direkcije regionalnih cesta Tuzlanskog kantona u prošloj godini od naplate putarina za sva motorna vozila uplaćeno tek 3,5 miliona konvertibilnih maraka. Ako bismo vozila razložili po kategorijama, veću cifru za čak milion konvertibilnih maraka od ukupne koju je dobila direkcija, čine samo putarine za teretna motorna vozila, a njih je tek 8.935 registrovanih u Tuzlanskom kantonu. Postavlja se pitanje gdje je završio novac od 107.472 registrovana putnička vozila, 627 autobusa, 1506 mopeda i motocikala i mnogih drugih vozila, uz čiju registraciju svaki vlasnik vozila redovno plaća naknadu za korištenje puteva. Kada bi mi ova sredstva uspjeli da stavimo pod kontrolu, mi ne bi imali potrebe za kreditno zaduženje. Jer evo, mi se bavimo kreditom, a ja odgovorno tvrdim da jedan kredit je sigurno prošao u neke druge tokove otišao. Moja je poruka građana da vode računa o uplatama, da obavezno traže ovaj nalog o izvršenoj transakciji, da obavezno traže obradu na licu mjesta, pa i od svojih dilera, od svojih osiguravajućih kuća. Jer ta sredstva, znači, služit će sutra njima. Imaće bezbedniji saobraćaj, imaće bolju putnu infrastrukturu. Moći ćemo se prije razvijati na Tuzlanskom kantonu. Ministar unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona poručuje da će sve osobe koje su vršile zloupotrebe kod registracije motornih vozila zasigurno naći i kazniti, a s druge strane poziva građane koji registruju motorno vozilo da vode računa i kontrolišu službenike osiguravajućih kuća ili tehničkih pregleda vozila kojima daju punomoć za registraciju svojih vozila. Radiotelevizija Slon prva se uključila i dala podršku kampanji javnog zagovaranja za zaštitu javnog novca. U Tuzlanskom kantonu registrovano je ukupno 125.000 vozila.
Vrijednost uplaćenih putarina od kojih bi se trebali održavati i graditi novi putevi ne odgovara broju registrovanih vozila. Vaš novac namijenjen boljim i sigurnijim putevima negdje nestaje. Dobar dan. Želim da uplatim naknadu za upotrebu puteva. Mogu li dobiti potvrdu o izvršenoj transakciji? Ako želite bolje i sigurnije puteve, zahtijevajte od banke ili vašeg posrednika potvrdu o izvršenoj transakciji. Obaveza Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona je da provjeri visinu naknade koju ste vi uplatili, da li je ona ispravno obračunata u skladu sa pravilnikom o naknadama putarina i u skladu sa vrstom motornog vozila kojeg ste registrovali. Regionalna direkcija cesta Tuzlanskog kantona se brine da imamo sigurne i moderne puteve koji nas štite u saobraćaju. Zbog toga se pobrinite da vaš novac ide u prave ruke. Vlada Tuzlanskog kantona na posljednjoj održanoj sjednici usvojila je izvještaj o provedenoj eksternoj maturi u osnovnim školama na području Tuzlanskog kantona u školskoj 2016-2017. godini. U Pedagoškom zavodu Tuzlanskog kantona ističu da su zadovoljni kako je ovaj proces protekao, a također izrazili su zadovoljstvo postignutim efektima. Priču o eksternoj maturi donosi kolegica Fatima Mehmedović. Pedagoški zavod Tuzlanskog kantona zajedno sa Ministarstvom obrazovanja, nauke, kulture i sporta ove godine drugi put proveo testiranje za eksternu maturu učenika 9. odnosno završnog razreda osnovnih škola na području ovog kantona. Ove godine testirana su 4204 učenika, a osim učenika osnovnih škola s područja Tuzlanskog kantona, maturu su polagale i 54 učenika iz škola koje nisu s područja ovog kantona. Ove mature nama služe kao niz pokazatelja jednostavno da bi mogli pratiti uspjeh dakle učenika na kraju završnog razreda i da taj uspjeh bude otprilike donekle izjednačen s uspjehom koji se imaju svoju završnu ocjenu. I ono što je za nas vrlo bitno da sve škole stavljamo pod iste uvjete. Ove godine je prosječan uspjeh polaganja eksterne mature 60,08% ili 36,05 osvojenih bodova. U usporedbi sa prošlogodišnjim rezultatima, prosječan uspjeh poboljšan je za 2,89%. Analizirajući određene predmete s kojim izvršena matura, vidjeli smo određena pomjerenja gdje su na naše sugestije školama, škole su radile samo evaluacije, analize mature i doveli su do toga da jednostavno određeni predmeti su napravili pomake, određeni predmeti su možda manje napravili pomake. Ove godine je u procesu eksterne mature angažirano više od 800 sudionika u komisijama koji su radile na izradi pitanja i ostalih zadataka u ovom procesu, koji Tuzlanski kanton uz kanton Sarajevo provodi jedini u Bosni i Hercegovini. Pedagoški zavod Tuzlanskog kantona ima jedinstven model eksternog testiranja učenika. Naš je model takav da mi pokušavamo sve predmete staviti pod istu. Nema manje ili manje bitnih predmeta. Dakle, svi su predmeti zajedno bitni i ono što mi ispitujemo na maturi je suština elementarna znanja učenika završnih razreda. U 97% škola je došlo do pomaka rezultata, u 3% škola rezultati su isti ili slabiji nego prethodne godine, što pokazuje da matura daje svoj rezultat.
Bilo bi to sve u emisiji Crno i bijelo. Više vijesti potražite na portalu rtvslon.ba. Za teme i sugestije kontaktirajte nas na e-mail redakcija@rtvslon.ba. Hvala vam za pažnju i do gledanja.